Tuzla je grad mira, suživota i tolerancije i upravo je iz našeg grada danas u svijet poslana poruka mira. Naime, i ove godine se oko 150 učenika iz nekoliko tuzlanskih osnovnih škola okupilo u takozvanoj šetnji za mir. Ove godine šetnja za mir krenula je od osnovne škole Brčanska Malta pa sve do Trga Slobode, gdje su se učenicima ove škole pridružili i učenici još nekoliko tuzlanskih osnovnih škola. Skupa su pjevali pjesme o miru, izložili svoje panoe i puštali balone sa porukama mira. Mirsudin Pačaric, direktor osnovne škole Brčanska Malta. Naši učenici, naši uposlenici iz naše škole i iz drugih škola koji su danas sa nama žele da pošaljemo svi zajedno poruke mira cijelom svijetu, prvenstveno našim građanima. Današnji svijet opterećen je različitim vrstama nasilja, ratovima i tako dalje. Tako da smo ovim projektom željeli da stvarno damo jedan naš doprinos da pošaljemo poruke da se mir i svaka vrsta nasilja u svijetu zaustavi. Nadamo se da će projekat nastaviti da živi i da će imati svoj dugi životni vijek i dugu tradiciju. Neka mir u cijelom svijetu zavlada, želi i mlada Amina Malkočević, učenica osnovne škole Lipnica, škole koja je također jedna od učesnica projekta. Danas sam došla na ovu manifestaciju da ne bude samo sedmica mira, već da svaki dan bude dan mira i da provedemo s ljubavlju, poštovanja, prema prijateljima, porodici. Šetnja se realizuje u okviru sedmice mira, tokom koje se propagira dobročinstvo, lijepe ideje, želje kao i plemenita djela. Osim u Tuzli, šetnja za mir organizuje se i u nekim dijelovima Srbije kao i u holandskom Den Hagu.